U ovom praktičnom primjeru pokazat ću vam kako upariti drugi uređaj. Idite na izbornik telefona za 6 domena i pritisnite gumb postavke. Odaberite popis uređaja, pritisnite dodaj uređaj i potvrdite odabir tako da pritisnete OK. R-Link 2 pretražuje obližnje aktivne uređaje. Odaberite potreban uređaj na ponuđenom popisu da biste pokrenuli povezivanje. Provjerite kod potvrde sustava na uređaju i prihvatite zahtjev. Odaberite alokaciju funkcija telefon i medij između novog uređaja i prethodnog uređaja. Važno! Odabirom obje funkcije prethodni uređaj zamjenjuje se novim. Potvrdite zahtjev za nastavak povezivanja. Dva uređaja prikazana su s funkcijama koje su na njih alocirane. Možete ih promijeniti kako želite. Važno! Maksimalno 6 uređaja može se pohraniti u sustavu R-Link 2.